23. do 30. septembra, Evropska nedelja sporta, događaj koji organizujemo zajedno u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i Ministarstvom za omladinu i sport. Ovaj događaj je pokrenut od strane Evropske komisije za sport i organizuje se ove godine u čak 42 zemlje sa preko 330 događaja i ove godine očekuju čak neverovatnih 13 miliona učesnika. Cilj ovog događaja je usmeren na podsticanje pre svega naših građana da bilo koji oblik fizičkog vežbanja, bez obzira na pol godine fizičku spremu, kao i na edukaciju što većeg broja ljudi u nekim zdravim stilovima života. Ovom prilikom želim da pozovem naše sugrađane da dođu narednih 7 dana i oprobaju se u svim sportskim aktivnostima koji će sportski klubovi realizovati putem javnih časova. Narednih 7 dana od 12 do 13 imat ćemo, znači, svi sportski klubovi, svakog dana će biti po 2 do 3 sportska kluba uz učešće svih osnovnih škola i vrtića i naravno svih zainteresovanih sugrađana koji žele da se priključe.